Svake godine donose medalje iz te matematičke gimnazije i one gimnazije Novosadske. To je Novosadska matematička gimnazija. Jaka. Nikakve nagrade ne dobije. Pa kako vas nije sramota? A pričate kako treba biti ozbiljan, pošten, raditi pošteno, učiti, jel? Pa čekajte, kad klinci to vide, kako vam ne padme na pamet, reći će, pa šta ovaj dečko ima od učenja? Zna sa ima. Da sutra s diplomom se spakuje i ode iz ove zemlje. A onda će vlast da kuka. Vratite se nazad. A čime si ga ti zadržavao? Kaže, ljudi, ovo nije normalno. Onda pazi. Predsjednik Republike Aleksandar Vučić se pre neku godinu izvlačio vis-a-vis, pazi, sad je objavljeno da Beogradski univerzitet na šangajskoj listi između 400. i 500. mesta. Pazi, simptomatično je vez da ne kažu na kom je mesto. Da li je 499. Jo. Pre to nekoliko godina bio je na bolje mesto nego sad. Pao je. A to su samo retke novine objavile da je pao. A Novosadski je između 500 i 1000. Aj, ajde, pusti to onda. Gde smo nekad bili? Ba, bili smo blizu 300 otoki. Ispod, znači, recimo od 350 prema 300. To je najviši domet koji smo dostigli. I on ističe i vadi univerzitet, ne on, to su radili svi, na leđa penzionisanog profesora naše, koji jeste u svetskoj nauci, ima visok rating, za koga je pisalo da radi za univerzitet u Rijadu. Na njegovo leđa je bio održan taj status Beogradskog univerziteta. Da, to je onaj profesor koji je već i dale pred penzijom. Ili... A bio penzioner? Da, da. Pa šta sad nije jasno? Ja sam iz te branše. Kako su mogli da vade Beogradski univerzitet na njegova leđa kad kažu radi za univerzitet u Rijadu? Drugo, on je penzioner u Srbiji. Šta se događa sa naučnikom penzionerom u zemlji Srbiji? Znaš šta se događa? Briše se sa spiska naučnih radnika u ministarstvu nauke. Znači, on ne postoji. Pa kako su onda mogli? Aj dobro na stranu to. Vučić je rekao sad u Zvorniku da čovjek živi u podrumu. Ko je kriv što on živi u podrumu? Jeste ga zvali na Sokić kad ste konstatovali da Beogradski univerzitet, zahvaljujući, pazi, ej,